محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Pozivam za svjedoka vrijeme, početak i svršetak svega. Pozivam za svjedoka sudnji dan i dušu što sama sebe kori. Čovjek doista gubi, samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine i koji jedni drugima strpljenje preporučuju. Počinjem ovo kazivanje u ime Allaha iz potrebe koja je jača od koristi i razuma, s uvjerenjem da kad račun bude sveden, svako ko je istinu ljubio, zadovoljan će biti. Muhammedin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Počinjem ovo kazivanje da ostane zapis naš o nama, svjedok našeg postojanja i nestajanja. Mrtvi poučavaju žive da nije bogatstvo u velikom imetku, nego je pravo bogatstvo, bogatstvo duše. Hvala pripada samo Allahu Dželešanuhu, gospodaru svjetova, uzvišenom stvoritelju. Mir i spas neka je na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, poslanikovu časnu porodicu, njegove časne ashabe i sve one koji slijede. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi.